Geografska orijentacija. Moja stajna tačka, leva ivica puta, toranj bele boje na tenkovskom strelištu i dalje pravac severa. Topografska orijentacija, sever. Za 1 km selo Međa i putna komunikacija Bojnik Brestovac. Severoistok. Za 3,8 km selo Kutleš. Istok. Za 2,8 km objekat Visoko Bilo TT364. Jugoistok. Za 1,8 km objekat Tanko Bilo TT402. Jug. Za 1,4 km selo Donje Brijanje. Za 3,8 km objekat Dobra Glava TT407. Jugozapad. Za 450 metara reka Pusta Reka. Zapad. Za 3,2 km objekat Duževi. Severozapad. Za 1,5 km objekat Utrine TT226. Taktička orijentacija. Teroristička grupa od 30 lica izvršila je napad na vojni objekat Cinkovci u Leskovcu, gde je upadom sa lakše oklopljenim vozilom likvidirala 8 vojnika. Iz vojnih magacina uzela je veću količinu naoružanja i municije. Nakon izvršenog napada, grupa je uspela da se bez gubitaka izvuče u rejon sela Međa. Na osnovu obaveštenih podataka, u noći između 7. i 8. novembra, terorističke snage su izvršile dotur manje količine sanitetskog materijala i 5 lako oklopljenih vozila. Vozila im se nalaze u neposrednoj blizini i zaočekivati je da ih upotrebe za naredne terorističke napade, kao i za izvlačenje u slučaju da budu otkriveni. Teroristička grupa ima u svom sastavu dve ćelije za direktne akcije. Vođa terorista i neposredno obezbeđenje trenutno se nalaze na obodu Puste Reke u rejonu selu Međa, gde su formirali bazu u napuštenoj grupi kuća. Koriste tri kuće koje vidite ispred vas. Iste su obezbeđene stražom. Izvršili su miniranje terena improvizovanim minskim eksplozivnim sredstvima. Iza ovih kuća u rejonu TT-402 nalazi se manja pećina gde su uskladištili deo naoružanja i vojne opreme i veću količinu minsko-eksplozivnih sredstava. U blizini im se nalazi i tri delimično maskirana lako oklopljena vozila, a pećinu obezbeđuje stražar. Teroristi su naoružani automatskim puškama, puškomitraljezima i pištoljima. U dosadašnjim dejstvima koristili su ručne bacače, minobacače 60 i 82 mm, kao i bacače granata 40 mm. Na osnovu naređenja komandanta kopnene vojske, specijalna brigada u sadejstvu sa delom snaga 3. bataljona vojne policije i uz podršku dela snaga ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane, izvodit će protivterorističku operaciju u okviru operacije kopnene vojske koja se izvodi na teritoriji Republike Srbije. Atila 313, ovde Laso 297, prijem. Atila 313, na prijemu. Atila 313, ovde Laso 297, dozvolite da postupim po signalu Munja. 297, ovde Atila 313, postupite po signalu Munja. Laso 297, razumeo. Upravo započinju protivteroristička dejstva, a na osnovu naređenja komandanta kopnene vojske odlučio sam da izvedem iznenadan i energičan napad timovima koji su podržani dejstvom protiv avionskih mitraljeza 12,7 mm M87 na motornim vozilima Hammer. Napad će se izvršiti glavnim snagama pravcem TT218, TT402 s ciljem razbiti teroriste u rejonu Bučalo, produžiti napad i preći u Gonje i što pre ovladati objektom Tanko Bilo. Za izvođenje protivterorističke operacije borbena organizacija snaga biće snage za izviđanje, snage za blokadu, snage za protivteroristička dejstva, rezerva i snage za komandovanje. U cilju prikupljanja dodatnih podataka o efektima naših dosadašnjih borbenih aktivnosti i situaciji u terorističkim redovima, odlučio sam da ubacim izviđačku grupu u neposrednu blizinu objekta dejstva. Ubacivanje izviđačke grupe, kao što vidite na horizontu, vrši se padobranskim desantom, padobranom tipa krilo. Desantiranje se vrši iz vazduhoplova An-2 sa visine od 1500 metara pri brzini leta od 140 km na čas. Radi zaštite desanta, ovaj skok bi se inače izveo u sumrak ili noću. Upotrebom transportnih vazduhoplova
i desantiranjem jedinica povećava se ukupna manevarska sposobnost snaga, skraćuje se vreme za dovođenje jedinica u zonu operacije, a ujedno povećava sigurnost, jer se sprečavaju situacije mogućeg upada u terorističku zasedu prilikom dovođenja i nastupanja naših snaga. Rečju, skraćuje se vreme reakcije i dobija na brzini, to jest hitno se reaguje na ovakve dramatične krizne situacije. U ovom slučaju, grupa se ubacuje po danu, ista će vršiti prikupljanje podataka koristeći sredstva za osmatranje kojima je jedinica inače opremljena. Specijalni desant realizuju padobranci 63. padobranskog bataljona, specijalne brigade kopnene vojske, padobranom tipa krilo MC-4. Školski padobran MC-4 je padobran tipa krilo namenjen za izvršavanje operativno-taktičkih zadataka specijalnih, padobranskih, izviđačkih i diverzantskih jedinica za izvođenje skokova za obučavanje, za specijalne desante i skokova sa dodatnim teretom. U svom kompletu ima rezervni padobran za slučaj spasavanja pri otkazu glavnog padobrana. Padobran ima dve identične kupole sa 7 komora površine 37,4 metra kvadratna. Masa padobrana je 24 kg. Minimalna bezbedna visina za otvaranje glavnog padobrana je 800 metara. Vertikalna brzina spuštanja padobrana je 1,8 do 4,9 metara u sekundi. Kao što vidite, prikupljanje podataka podržano je i prikrivenim ubacivanjem besposadne zemaljske platforme Mali Miloš i multisenzorskom izviđačkom platformom MIP-1. Multisenzorska izviđačka platforma MIP-1 je složeni optoelektronski sistem za izvršavanje zadataka na nepristupačnom terenu i u situacijama gdje je teško izvodljivo prići blizu objekta izvođenja. MIP-1 zadovoljava stroge klimomehaničke zahteve za uređaje koji se koriste u terenskim uslovima rada. Multisenzorski optoelektronski blok sadrži sljedeće podsisteme: kolor video kameru, termovizijsku kameru, laserski daljinomer i prijemnik globalnih navigacionih signala. Nakon izvršenog izviđanja od komandira izviđačkih organa dobio sam sljedeće obaveštene podatke. U rejonu tanko bilo severozapadno od TT-402, u uvali u pećini, skladište ubojnih sredstava obezbeđeno sa dva stražara i vatreni položaj minobacača 82 mm sa poslukom istočno od kote 213 za oko 100 metara. Po dobijanju obaveštenih podataka odlučio sam da se angažovanim snagama izvede protivteroristička operacija. Operacija će otpočeti posjedanjem linije šire blokade. U tu svrhu, a u cilju prikrivenog posjedanja iste, izvodi se klasičan padobranski desant desantnim padobranima. Upravo vidite nalet aviona An-26. Usmeravamo vašu pažnju, očekujemo, evo ga, prvi skok. Komplet desantnog padobrana namenjen je za školsko-trenažne i borbene skokove padobranaca iz transportnih aviona tipa T-70, Ljušin 76, Kasa C-295M, L-410, i helikoptera Mi-8 i Mi-17 za grupne i masovne skokove iz vazduhoplova. Omogućava aktiviranje na sljedeće načine: sa stabilizacijom, prirodno bez stabilizacije i kontinuirano. Predstavlja padobranski sistem koji čine glavni padobran i rezervni padobran. Ima mogućnost postavljanja automata za automatsko otvaranje kupole i glavnog i rezervnog padobrana. Na sistemu veza postoje predviđena mjesta za vezivanje dodatnog tereta. Glavni padobran je leđnog tipa i nalazi se u pripadajućem rancu. Osnovne karakteristike glavnog padobrana: maksimalna nosivost pod kupolom iznosi 160 kg. Maksimalna masa padobrana sa torbom za nošenje iznosi 14 kg.
Horizontalna brzina u uslovima leta bez vetra iznosi do 3 metra u sekundi. Vreme zaokreta za 360 stepeni iznosi maksimalno 9 sekundi. Vek upotrebe glavne kupole je 15,5 godina ili 270 skokova. Desant je izvršen sa visine od 800 metara iz vazduhoplova T-70 pri brzini leta od 340 km na čas. Avion T-70 je srednji transportni avion namenjen za taktički i operativni vazdušni transport ljudstva i sredstava u povoljnim i složenim meteorološkim uslovima danju i noću. Posadu čini 5 članova. Maksimalna brzina na visini od 5000 metara iznosi 540 km na čas. Brzina krstarenja na visini od 6000 metara iznosi 440 km na čas. Početna brzina penjanja 480 metara u minuti. Vrhunac leta 7500 metara. Dolet 2550 km ili 1100 km sa maksimalnim teretom. Nosivost iznosi 5500 kg tereta, 40 vojnika sa opremom ili 24 ranjenika na nosilima sa jednim pratiocem ili dva terenska automobila. Šira blokada je posednuta na liniji Duževi-Utrine. Kako bi se onemogućilo izvlačenje terorista u dubinu naše teritorije, vrši se posedanje linije uže blokade. Ovu aktivnost izvode dve čete za protivteroristička dejstva sa dva vojno-policijska borbena oklopna vozila M86 u sadejstvu sa padobransko-diverzanskom četom i četom vojne policije sa 10 vojno-policijskih borbenih oklopnih vozila M86. Vojno-policijsko borbeno oklopno vozilo M86 namenjeno je za zaštitu vojnih i drugih važnih objekata i ustanova, borbu protiv terorističkih grupa, zaštitu ljudstva, evakuaciju lica i sredstava, zaprečavanje komunikacija i izvršavanje drugih vojno-policijskih zadataka. Posadu čine komandir, vozač i 8 članova posade. Oklop je debljine od 4 do 8 mm. Maksimalna brzina koju može da razvije 93 km na čas, a po manevarskom zemljištu 25 km na čas. Naoružani mitraljezom M86 7,62 mm borbeni kompleks sadrži 2000 metaka. Uža blokada je posednuta na liniji TT-336 Pusta reka Kota 312. Dejstvom snajperskih parova neutrališe se neposredno obezbeđenje terorističke baze. Ovo je signal za energičan napad timova sa kamerima. Usmeravam vašu pažnju na nastupanje 10 motornih vozila Hammer i dejstvo sa protivavionskim mitraljezima 12,7 mm kojima su naoružani. Sledi vertikalni manevar desantnom tehnikom brzog spuštanja fast drop još jednog protivterorističkog tima radi ojačanja naših snaga u zoni operacije i izvršenja pretresa terena s ciljem pronalaženja i neutralisanja terorističkih grupa. Desant se realizuje iz helikoptera HT-40. Helikopter HT-40 je dvomotorni transportni helikopter. Posadu čine 3 člana, može nositi do 1500 kg različitog tereta i ubojnih sredstava, kao što su rakete, nevođena raketna zrna i bombe. Po desantiranju timova vrši se zajedničko nastupanje motornih vozila Hammer i timova koji se nalaze u zaklonu istih. Timovi će izvršiti upad u objekte na način da jedan tim zauzima jedan objekat dok drugi tim dejstvuje po teroristima na terenu, čime se istovremeno obezbeđuje tim za upad. Po zauzimanju prvog objekta protivteroristička taktika upada u sledeći je na istovetan način, po principu obezbeđenje, upad.
Sergio! Brato! Motorno vozilo Hammer je višenamensko terensko vozilo koje omogućava balističku zaštitu posade i timova. Taktičko-tehničke karakteristike. Zapremina motora iznosi 6.500 kubika. Snaga motora 190 konjskih snaga. Vrsta goriva dizel. Potrošnja goriva 25 do 30 litara. Akcioni radijus 402 km. Maksimalna brzina iznosi 88 km na čas. Uporedo sa nastupanjem timova i zauzimanjem objekata, na desnom krilu možete vidjeti nastupanje i dejstvo malog Miloša. Mali Miloš predstavlja gusenično vozilo malih dimenzija, velike prohodnosti u urbanim i u veoma otežanim uslovima terena. On je namenjen za podršku pešadijskim i specijalnim jedinicama u onesposobljavanju i uništavanju pojedinačnih i grupnih pešadijskih ciljeva na efikasnim daljinama do 800 metara. Svim funkcijama sistema, kao što su kretanje, osmatranje, nišanjenje, gađanje, se upravlja sa bezbednog, udaljenog mesta. Taktičko-tehničke karakteristike. Ima mogućnost ulaska u zgrade i kroz vrata standardne širine do 800 mm. Klirens mu je 200 mm. Radijus zaokreta 0. Izuzetno mu je mala silueta i ima tih električni pogon koji u kombinaciji sa gumiranim gusenicama omogućava gotovo nečujno približavanje neprijatelju. Posjeduje precizno upravljanje kretanje vozila pomoću dve kamere, dnevno-noćne, uz maksimalnu brzinu do 7 km na čas. Autonomija rada zavisi od uslova upotrebe i terena. Kretanje 2,5 časova, osmatranje i gađanje 8 časova, kretanje, osmatranje, gađanje u veoma teškim uslovima terena 2 časa. Oružni deo se sastoji od dva sistema. Nakon što su objekti osvojeni i obezbeđeni, a teroristi u njima likvidirani, preostali deo terorističke grupe se nalazi u širem rejonu i dalje dejstvuju po našim snagama. Zato se i nastavlja sa daljim pretresom terena i uništavanjem terorista. Kao što možete da vidite, pripadnici timova u toku kretanja vrše neutralisanje preostalih terorista koristeći zaklone vozila kao i prirodne zaklone na zemljištu. Po uočavanju terorista u lako oklopljenim vozilima, isti se neutrališu upotrebom ručnih raketnih bacača 64 mm M80. Nakon izvršenja zadatka, a po ovladavanju dostignute linije, timovi se istovremeno ukrcavaju u motorna vozila Hammer i napuštaju rejon izvršenja zadatka. Pratimo dalji rad. Pogodak. I pored snažnog dejstva glavnih snaga, deo terorista je ipak uspeo da se izvuče i pokušava da pobegne ka selu Donje Brijanje, s ciljem da se preko Dobre Glave
izvuku ka Babičkoj gori. Usmeravam vašu pažnju ka desnom delu sektora za gađanje. Komandir čete za protivteroristička dejstva, koja je postavila liniju uže blokade, uočava grupu od 10 terorista sa dva motorna vozila kreću ka njima i izveštavaju o tome. Nakon toga i mog odobrenja za napad, daje se signal za napad i sledi energičan napad na uočene teroriste. Napad izvode tri tima za protivteroristička dejstva, podržani dejstvom mitraljeza 7,62 mm sa vojno-policijskih oklopnih borbenih vozila M86. Timovi neutrališu teroriste na daljinama od 200 do 400 metara. Usmeravam vašu pažnju na preostala tri lako oklopnjena vozila, kao što sam napomenuo, u orijentaciji, koje će nakon dejstava strelaca biti uništena takođe ručnim raketnim bacačima 64 mm M80. Ručni raketni bacač 64 mm M80 je masovno, individualno, protivoklopno sredstvo jednokratne upotrebe. Odlikuje se velikom tačnošću, preciznošću i probojnošću. Male je mase, pouzdan, siguran, jednostavan za rukovanje. Namenjen je za uništavanje i onesposobljavanje svih vrsta oklopnih i drugih borbenih vozila na daljinama do 300 metara. Kalibar 64 mm. Masa 3 kg, početna brzina zrna 190 metara u sekundi, probojna moć 300 mm, maksimalni domet 1280 metara. Na dati signal vrši se izvlačenje timova iz rejona izvršenja zadatka. Izvlačenje se podržava dejstvom puškom mitraljeza. Iako je dejstvo protiv terorističkih timova bilo energično i efekat njihovog dejstva vidljiv, primećeno je da trojica terorista, koristići civilno vozilo velikom brzinom, pokušava da pobegne iz okruženja. Za rešavanje ove supozicije angažovaće se dva tima koji će brzom i munjevitom akcijom zaprečiti putanju kretanja vozila sa teroristima. Primenom hemijskih i akcionih sredstava za zvučno i svetlosno onesposobljavanje, vozilo se zaustavlja, a brzim dejstvom napadačkog psa nasilnim putem teroristi se privede, pretresaju i hapse, dok se njihovo motorno vozilo pregleda i u koloni napušta i odvozi sa lica mesta. Celokupna akcija je podržana sa dve gazele u kojima se ne nalaze ni šandžije puškom i mitraljeza. Helikopter gazela je helikopter opšte namene. Koristi se za prevoz, izviđanje i za dejstvo po oklopljenim i utvrđenim ciljevima. Dužina 9,53 metra, prečnik rotora 10,5 metara, masa 975 kg, maksimalna masa 2000 kg, maksimalna brzina 264 km na čas.
ovim činom teroristi su neutralisani u zoni operacije i više ne postoji bojazan da se isti nalaze u ovom reonu, čime su stvoreni uslovi za stabilizaciju situacije, prenos ovlašćenja na civilne organe vlasti i dezangažovanje naših snaga. Atila 313, ovde Laso 297, prijem. Atila 313, ovde Laso 297, dozvolite da postupim po signalu Sunce. Po 297. Laso 297, razumeo. Gospodine Popkoviće, postupite po signalu Sunce. Laso 297, postupite po signalu Sunce. Gospodo generali, oficiri, poštovani i uvaženi gosti, ovim je taktička vežba sa bojevim gađanjem ojačani bataljon vojne policije u protivterorističkoj operaciji završena.